Podešavanje kontrolera bez wireless mreže. U ovom primjeru imamo 3 zone navodnjavanja. Zona 1, busen sa rotorima, zona 2, jednogodišnje biljke sa sprejevima, zona 3, žbunasta vegetacija sa MP rotatorom. Ukoliko vam treba pomoć oko intervala vremena zalivanja, koristite Hunterov kalkulator vremena zalivanja koji možete naći na sajtu Huntera. Podešavanje se vrši na sljedeći način. Pritisnite Settings, pa Run Wizard. Izaberite Offline. Korak 1 se odnosi na podešavanje vremena i datuma. Prvo unosimo datum, nakon toga vreme. Korak 2 se odnosi na izbor glavnog ventila. U našem slučaju nije ugrađen. Korak broj 3 se odnosi na određivanje intervala vremena zalivanja svake zone. Ovdje vidimo da je vreme zalivanja 5 minuta i mi ćemo podesiti da ono bude 15 minuta. Korak 4 se odnosi na vreme početka zalivanja. Važno je izabrati opciju Every Program Start Time, koja se odnosi da svaki program ima vreme početka zalivanja. Zona 1 potrebno je zalivati 30 minuta. Izabrat ćemo 2 različita vremena startovanja, zato što je maksimalno vreme 15 minuta. Kao što vidimo, postoje 2 startna vremena, u 8 i u 8:30, ponedeljkom, sredom i petkom. Zona broj 2, početak zalivanja je u 9 sati, ponedeljak, sreda i petak. Zona broj 3 ima početak zalivanja u 7 sati i 30 minuta, utorkom i četvrtkom. Namješteni interval zalivanja je 15 minuta za svaku zonu. Kada smo završili, pritisnemo ikonicu Home. Ukoliko je potrebno da menjamo interval zalivanja, možemo to uraditi na sljedeći način, pritiskom na dugme Zones. Vidimo da su 3 zone obeležene zelenom bojom. Pritiskom na zonu 1 vidimo da je interval zalivanja 15 minuta 2 puta dnevno. Zona 2 vidimo da je vreme trajanja zalivanja 15 minuta. Ukoliko želimo da povećamo vreme, stisnite Runtime, obrišite 15 i upišite 20. Izmena je izvršena. Zona 3 ima vreme zalivanja 15 minuta sa jednim početkom zalivanja 2 puta nedeljno. HC kontroler pune prednosti ostvaruje povezivanjem na wireless mrežu. Također postoji mogućnost podešavanja bez wireless mreže. Sve ovo čini HC jednom izvrsnom upravljačkom jedinicom za unutrašnju upotrebu.